Dobar dan iz Tuzle, ovdje u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra u Tuzli. U toku je redovno zasjedanje Skupštine Tuzlanskog kantona, u toku je rasprava nakon informacije koju je podnio resorni ministar zdravlja u vladi kantona Božo Jurić, dakle informacije o aktualnoj situaciji u vezi sa pandemijom virusa korona na području kantona. Ohrabrujuće se informacije, da posljednje informacije govore da je u zadnja 24 sata novozaraženih građana 12 i jučer je taj broj bio čak i pozitivniji, tek 9 građana. Ono što međutim ne ohrabruje jeste da je do sada na područje Tuzlanskog kantona dopremljeno tek 20.400 vakcina. Vakcinisano je prvom ili drugom dozom tek oko 14.000 građana. Za vakcinaciju se prijavilo do sada, do danas, 33.000 građana. Ministar Jurić kaže da bi se postiglo, dakle, onaj obim vakcinacije građana Tuzlanskog kantona koji broji nešto preko 500.000, potrebno je, dakle, vakcinisati oko 250.000 punoljetnih građana Tuzlanskog kantona, dakle, da bi se dobio taj obim od 70% vakcinisanih građana. Dakle, jasno je da je do sada broj isporučenih vakcina jako mali. Uz onom uvodnom dijelu današnjeg zasjedanja Skupštine izdvojit ću informaciju, dakle, da su poslanici usvojili dvije inicijative poslanika Šekiba Omihanića. Prva se odnosi, dakle, na pružanje zdravstvene zaštite, zdravstvene pomoći civilima ranjenim u Palestini, dakle, u toku nedavnog oružanog sukoba u pojasu Gaze. A druga je, dakle, usvojena inicijativa da se studenti medicinskog fakulteta u Tuzli prioritetno vakcinišu, dakle, kako bi mogli obaviti onaj stručni dio, dakle, svog rada i mogli pohađati praksu u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Najveći dio današnjeg zasjedanja Skupštine Tuzlanskog kantona bit će posvećen izvještajima o radu javnih preduzeća i ustanova. Tako su na dnevnom redu izvještaji, dakle, kako ste vi kazali, Univerziteta u Tuzli, potom javne ustanove Narodnog pozorišta Tuzla, Bosanskog kulturnog centra, Veterinarskog zavoda, Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona. Dakle, razmatrat će se informacija o radu Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Podsjetit ću, prije 10 dana vlada kantona nije usvojila izvještaj o radu UKC-a Tuzla. Isti dan je direktor Jusufović podnio ostavku kao izraz protesta. Dakle, sve ovo tumači se još uvijek i očekuje se da danas, dakle, većina ovih izvještaja o radu javnih ustanova na području Tuzlanskog kantona ne bude prihvaćena i da će, dakle, uslijediti smjene aktuelnih rukovodstava ovih javnih ustanova i institucija. Toliko za sada u ovom javljanju, a više detalja o današnjem zasjedanju Skupštine kantona u našim narednim informativnim emisijama. Studio.